Ovako su krivolovci reagovali kada su nadzornici Nacionalnog parka Skadarsko jezero u rejonu Pantovca pokušali da ih legitimišu i spriječe u izvršenju krivičnog dijela. Prije nego su pobjegli s lica mjesta, napali su nenaoružane zaštitare ostima i veslima. Nadzornik Vuk Sajčić izvukao je deblji kraj, zbog čega je s kolegom završio u urgentnom centru, gdje su im konstatovane lakše povrede. Utvrđeno je hematom na predjelu vrata gdje sam zadobio udarce i posjekotina od osti na predjelu lijeve podlaktice. Sajčić nam je objasnio šta se događalo na terenu. Zatekli smo dva lica koja su izlovljavala ribu, odnosno u nelegalnim aktivnostima. Jedno lice smo malo prepoznali, radi se o Vojinu Prenkiću, drugo je za nas nepoznato lice. Kada smo krenuli da sprovodimo službenu radnju, oni su nas prvo ometali u vršenju službene radnje, a kasnije su nas se fizički napali. Umeđu vremenu, kako tvrdi Sajčić, pojavila se i treća osoba. U ovom incidentu učestvovalo i jedno svešteno lice. Ta osoba je, kako saznajemo, u svojstvu građanina dala izjavu upravi policije. Iz manastira Kom negiraju da je monah učestvovao u fizičkom obračunu na jezeru, niti je ikoga vrijeđao, već je, kako kažu, doprinio smirivanju situacije. U njegovom prisustvu, kako navode, nije bilo sukobljavanja veslima i ostima, mada napominju, monah i nije od početka prisustvovao susretu lovočuvara i trećih lica. S druge strane, iz uprave policije saopšteno je da će ta osoba prekršajno odgovarati, budući da se tužilac izjasni da u njegovom postupanju ne postoje elementi krivičnog dijela. No da se nešto mora mijenjati po pitanju nelegalnih aktivnosti u nacionalnim parkovima, smatra aktivista Aleksandar Dragićević. Kaže da su se nadležni uspavali, te da bi ovaj događaj trebao biti alarm koji će ih razbuditi. Za 100 dana vlade, ove trenutne vlade, niko se apsolutno nije interesovao, ni kod civilnog sektora, vjerujem, ni kod institucija, bilo šta vezano za krivolov, šumokrađu ili ostale opasne stvari koje se tiču zaštite životne sredine. Vidimo da se zbog političkih trvenja jednostavno država uspavala, krivolovci to iskorišćavaju i ponašaju se prema državi, prema njenim službenicima na način da ih napadaju, povrijeđuju. Sinoć je neko mogao da pogine. Dragićević strahuje da se to može desiti ukoliko se problem bude rješavao parcijalno. Njihov život je ugrožen svakoga dana, oni rade za mizerne plate i daju sve od sebe da sačuvaju 8% teritorije Crne Gore koja je zaštićena. Pod hitno, sredstva prinude službenicima Skadarskog jezera i ostalih nacionalnih parkova, pod hitno pojačano prisustvo policije i pod hitno jedan brzi odgovor koji se nadam će uslediti u sljedećih par dana. Da je sinoć moglo doći do nesagledivih posljedica, te da najoštrije osuđuje napad, saopštio je i resorni ministar Vladimir Martinović. Iz uprave policije saopštili su da su dvojica osumnjičenih za napad na nadzornike uhapšeni i privedeni u Podgoričko odjeljenje bezbjednosti. Sa svime je upoznat tužilac, po čijem su nalogu lišeni slobode, zbog sumnje da su izvršili krivično djelo nezakonit ribolov i krivično djelo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. A Sajčić na kraju poručuje: da našu bitku ne može niko da zaustavi, bitku za javni interes ove države Crne Gore.